Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je danas da je u Ukrajini uništen hangar sa američkim haubicama M777. Portparol Ministarstva odbrane Igor Konašenkov izjavio je da je visokopreciznim oružjem uništen hangar sa američkim haubicama 155 mm M777 i do 30 ukrajinskih militanata, koji su granatirali stambena naselja u Donjecku, prenosi Interfax. Konašenkov je naveo da je u Dnjepropetrovskoj oblasti uništen privremeni položaj ukrajinskog bataljona Tornado i da je likvidirano više od 40 militanata. Prema rečima Konašenkova, ruski avioni Su-35S i MiG-31BM oborili su dva ukrajinska Su-25 iznad Nikolaevske oblasti.